Širom Republike Srpske u naredni 7 dana biće obilježena Evropska nedelja mobilnosti pod motom Pješačite sa nama. Cilj je da se zaštiti planeta od prekomjernog zagađenja izduvnim gasovima iz automobila. Na ovaj način želimo da ukažemo da postoje i alternativni vidovi prevoza, ne samo motornim vozilima koji zagađuju našu okolinu, znači može se to i javnim prevozom, može se i biciklima, može se i zdravo je pješačenje. Evo u zadnje vrijeme vidimo svi veliku prisutnost i onih električnih trotineta. U Republici Srpskoj registrovano je 350.000 automobila, od čega 70.000 u Banja Luci. S obzirom na to da su najveći zagađivači životne sredine, ovakvim akcijama se nastoji smanjiti njihova upotreba i istovremeno povećati bezbjednost u saobraćaju. Automobilski savez Republike Srpske dugi niz godina provodi razne aktivnosti koje prije svega pokušavaju da najmlađe učesnike u saobraćaju pripreme za ono što ih u životu čeka. Jedna od tih aktivnosti je obuka djece u saobraćaju koja se u potpunosti uklapa u nedelju mobilnosti. Mališanima su podijeljene slikovnice saobraćajni bukvar, a sve u cilju povećanja njihove bezbjednosti u saobraćaju i podizanja svijesti o zaštiti životne sredine.